novog Aleksandra Vučića specijalni timovi češljaju poslovanja 27 firmi za koje se sumnja da su radili nezakonito. Republika Srpska je država, a Bosna i Hercegovina moranje, poručuje predsjednik Srpske Milorad Dodik. Vlada utvrdila najviše cene lekova na recept. Farmaceuti pozdravljaju brzu reakciju nove vlasti. Dobroveče, gledate Telefakt, ja sam Jadranka Tasić. Premijer Ivica Dačić čestitao je vatrogascima koji su učestvovali u gašenju požara na Svetoj Gori i zahvalio im što su od vatre odbranili to sveto mesto. Vi ste heroji i ponosni smo na vas. Da je vatra zahvatila Hilandar, bila bi to nepopravljiva šteta i tragedija za srpski narod, a ne samo za Srpsku pravoslavnu crkvu, istakao je Dačić u Palati Srbija na prijemu za vatrogasce. Vođa tima vatrogasaca, Goran Nikolić, rekao je da su njegovi ljudi sa grčkim kolegama požar na Svetoj Gori gasili noć i dan, gotovo bez odmora, i da su im pomagali i monasi. Zaustavili smo požar, a onda je, zahvaljujući i monasima koji su tog dana služili moleban, počela da pada kiša i pljusak koji je trajao 2 sata i ugasio požar, kaže Nikolić. Potpredsjednik vlade zadužen za borbu protiv korupcije i kriminala Aleksandar Vučić ima spisak 27 firmi za koje se sumnja da su radile nezakonito. Piše list Kurir, prema čijim saznanjima je Vučić naložio da se formiraju specijalni timovi koji bi trebalo da prečešljaju poslovanje tih firmi. Timovi su već počeli da istražuju, a sastavljeni su od ljudi koji uživaju najveće poverenje. Uskoro može da se očekuje da će mnoge koji su do sad mislili da su nedodirljivi stići ruka zakona i pravde, navodi izvor Kurira. Također se navodi da bi se osim Agrobanke mogla naći Galenika, RTB Bor, pojedine banke, ali i najveća srpska javna preduzeća kao i sporne privatizacije koje se pominju u rezoluciji Evropskog parlamenta, među kojima i privatizacija Mobtela. Komentarišući takve navode, premijer Ivica Dačić ističe da je i ranije tražio da se pljačkaški obavljena privatizacija 90% preduzeća u Srbiji ispita. Golim okom može da se vidi da je to lopovska privatizacija, a navodi u medijima da sad neko iz Evropske unije treba nama da kaže koga bi trebalo da hapsimo su čista glupost, smatra Dačić. Premijer kaže i da sva ona saznanja koja neko ima o određenim kriminalnim i nezakonitim radnjama treba da dostavi nadležnim organima, tužilaštvu i policiji. A direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin boravit će u petak i u subotu u Južnoj pokrajini, najavljeno je iz te kancelarije. Vulin će tokom prve posete srpskom narodu na Kosmetu od preuzimanja dužnosti boraviti u Prizrenu, Štrpcu, Orahovcu i Velikoj Hoči. U okviru posete Prizrenu, Vulin će obići manastir Svetih Arhangela u Prizrensku bogosloviju, a planirano je da poseti i manastir Zočište. Republika Srpska je za mene država, jer je ona po međunarodnim standardima i ima sve elemente države, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik, dodajući da je Bosna i Hercegovina moranje za Republiku Srpsku. Bosna i Hercegovina je nemoguća zemlja sa stanovišta činjenice da se odustalo od sprovođenja slova Dejtona. Prošao je duh Dejtona i sada se ušlo u farsu u kojoj u suštini niko neće ovu zemlju. Neće je ni Bošnjaci, jer da je hoće, oni bi prihvatili Dejtonski sporazum, ocenjuje Dodik. On ponavlja da se založe za što hitnije definisanje jasnih političkih ciljeva srpskog naroda u celini, naglašavajući da je o tome razgovarao i sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem. Prema njegovim rečima, na sljedećem sastanku u Banja Luci trebalo bi da se razmotri mogućnost zajedničkog delovanja u vezi sa pitanjima Dejtonskog sporazuma, Kosova i Metohije, Srpske pravoslavne crkve, jezika i ostalih pitanja bitnih za srpske nacionalne interese. Ja nisam bosanski Srbin, niti verujem da mnogi ljudi koji žive ovdje pristaju da budu bosanski Srbi. Oni su naprosto Srbi. Mi smo pripadnici jednog naroda koji je na Balkanu rasut na prostoru drugih zemalja i bitno smanjen u periodu raspada bivše Jugoslavije, zaključuje predsjednik Republike Srpske. Elektroprivreda Srbije će, da bi obezbedila redovno snabdevanje, morati da uvozi struju, o čemu su, kako navode, uputili dopis nadležnom ministarstvu. Sa druge strane, ministarka energetike Zorana Mihajlović kaže da ona niti jedan zahtev neće potpisati dok ne bude imala precizne podatke o količini potrebne struje. Struja se uvozi godinama i to ne samo zbog niskog vodostaja, već i zbog činjenice da skoro 3 decenije nije izgrađen ni jedan elektroenergetski objekat, kaže Mihajlovićeva, koja ne odustaje od namere da uvede 2 sata jeftine dnevne tarife, jer to prema njenim rečima neće ugroziti položaj EPS-a.
u koje doba dana i od kog datuma ćemo i danju imati jeftinu struju, znaće se do kraja meseca. Vlada Srbije utvrdila je najviše cene za 531 lek koji se izdaju na recept, čime bi trebalo da bude sprečena nestašica lekova, normalizovano tržište i obezbeđena kvalitetnija i sigurnija zdravstvena zaštita građana. Također, u saopštenju vlade navodi se da se tom odlukom omogućava i dostupnost novih inovativnih lekova pacijentima, povećava ukupna ponuda i obezbeđuje veća konkurentnost na tržištu i bolja snabdevenost. Vlada ocenjuje da je to prva u nizu mera koje bi trebalo da obezbede pojeftinjenje medikamenata u Srbiji. Farmaceuti pozdravljaju brzu reakciju nove vlade, ocenjuju da će taj potez nesumnjivo okončati nestašicu pojedinih lekova. Razlog što lekova nije bilo je taj što nije postojala odluka o maksimalnim cenama, pa farmaceutske kuće ništa nisu mogle tu da urade kako bi se ti lekovi našli na tržištu, jer je jedina koja je mogla nešto da uradi vlada, kaže predsjednik udruženja i novija Bojan Trkulja. U Srbiji najteže žive ljudi sa fiksnim primanjima, poput penzionera, kao i oni koji ne mogu ili nemaju šta da rade. Dakle, sve više građana koji se bore za golu egzistenciju. Granicu siromaštva trebalo bi utvrđivati prema evropskoj metodologiji, što će pokazati da je u Srbiji duplo više građana ispod linije siromaštva. Grube procene pokazuju da je takvih između 18 i 20%, odnosno da je petina građana Srbije na rubu egzistencije. Nije tu ništa sporno, niti je to nešto što se ne vidi ili ne zna, bilo kroz statistiku javnih financija, bilo kroz druge statistike ili kroz državne poslove. Uz najosnovnije dnevne namirnice, hleb, mleko, povrće, povremeno je moguće kupiti i poneki suhomesnati proizvod, što znači da se siromašni građani bukvalno svega ostalog odriču. Narod je birao i ima to šta je izabrao. Dakle, proizvodnja mora da bude prioritet svih prioriteta i da nadvisi sve druge ciljeve. Sa druge strane, možemo, na primjer, da prodamo elektroprivredu Srbije. Dobili bismo nekoliko milijardi evra i neko vreme živjeli lepo, ali je to veštački, odnosno neodrživo. Javno-komunalno preduzeće Bukulja iz Aranđelovca. Iako ima monopol u gradu, već 4 godine pravi gubitke, a ugrožena je i egzistencija više od 300 radnika kao i sam grad Aranđelovac, kaže Dragan Arsenijević iz sindikata Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata. Od septembra stupamo u štrajk, pa nećemo odnositi smeće iz Aranđelovca jer je ugrožena i naša egzistencija, najavljuje Arsenijević. Iako imamo sve uslove da radimo odlično, Bukulja pravi gubitke, a uprkos našim žalbama od gradske do bivše republičke vlade situacija je sve gora i gora, rekao je Dragan Arsenijević. Gde su teškoće te naše? I došli smo do teškoći da se nenamenski troši novac, da novac odlazi na račune političkih organizacija, političkih koalicija. Mi ne možemo da podmirujemo svaku koaliciju koja dođe u Skupštinu opštine. Nenamenski troši novci po restoranima, jednostavno po kupovanje nameštaj, a nije se ulagalo onda gde treba da se ulaže. Ja mislim da je to one po zakonu zašto je komunalno i predviđeno, znači za distribuciju vode, znači u to nije ulagano i nije urađeno ništa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zašto je u jednom danu išlo 8 puta da se jede? Nikome nije dao. Javno-komunalno preduzeće Bukulja samo za sudske takse duguje 15 miliona dinara, a ako se u septembru ništa ne promeni, stupit ćemo u štrajk i time ugroziti zdravlje građana Aranđelovca, jer nećemo odnositi smeće, najavio je Dragan Arsenijević. Beograd i Zagreb prednjače u regionu po projektima u nekretninama koji se trenutno realizuju, ali i onima koji su tek u planu. Ljubljana je po realizaciji projekata odmah iza Zagreba i Beograda. U Beogradu se trenutno gradi čak 107.000 kvadratnih metara poslovnog prostora A klase, dok je u Zagrebu u toku izgradnja 87.500 kvadratnih metara. U Zagrebu se također gradi 84.400 novih trgovačkih kvadrata, dok se u Beogradu trenutno ne gradi nijedan trgovački centar. Ko od tih naših današnjih građevinskih firmi je prisutan na bilo kom stranom tržištu, pa i na tržištu Crne Gore, Bosne, okruženja ili daljeg okruženja Bliskog istoka, svedoci smo potreba u državama na Mediteranu i na Bliskom istoku gde je završena njihova takozvana revolucija, da su velike potrebe za stambenim kvadratima, ali isto tako je veliko pitanje u kojoj se finansijskoj, tehničkoj i kondiciji ljudskih resursa nalaze naše građevinske firme.
Od ostalih gradova u regionu još se gradi u Sarajevu i to je jedan projekat poslovne zgrade od 36.000 metara kvadratnih. U Skoplju se grade dva takva projekta od 33.600 i 8.900 metara, kao i jedan trgovački centar od 39.000 kvadratnih metara. U Podgorici je u toku izgradnja jednog mešovitog projekta kojim je planirano 28.500 kvadrata kancelarijskog prostora i 13.900 kvadrata trgovačkog prostora. Očekujemo od novog ministarstva da zajedno sa drugima radi na izmeni zakona o javnim nabavkama, pre svega u smislu onih poslova i velikih projekata, državnih projekata koji će uključiti domaća građevinska preduzeća da budu ravnopravni takmaci sa inostranim kompanijama, a ne da budu njihovi podizvođači. Domaći građevinari, međutim, za nastup u regionu i drugim tržištima očekuju i pomoć države. Ekvador je odobrio politički azil osnivaču Wikileaksa Julianu Assangeu, koji se krije u ambasadi te zemlje u Londonu. Assange je potražio utočište u ambasadi Ekvadora 19. juna nakon što je britanski sud doneo odluku o njegovom isporučenju Švedskoj zbog optužbi za seksualni napad. Britanske vlasti su saopštile da bez obzira na odluku neće dopustiti Assangeu da napusti zemlju jer su istrajne u nameri da ga isporuče. Assange tvrdi da se iza odluke da bude isporučen Švedskoj krije namera vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama da ga uhapse, optuže za špijunažu i da mu sude zbog objavljivanja tajnih informacija. Ministar spoljnih poslova Ekvadora Ricardo Patino se složio sa tom ocenom i rekao da su Assangeova strahovanja od političkog suđenja potpuno opravdana. Na samom kraju da pogledamo kako nas vreme očekuje u petak i narednih dana. U Srbiji u petak pretežno sunčano i toplo, samo će u centralnim i južnim predelima u toku jutra biti umereno oblačno. Duvaće slab do umeren severni vetar. Najniža temperatura kreteće se od 12 do 18, a najviša dnevna od 28 do 33 stepena. U Beogradu sutra sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severni vetar. Minimalna temperatura 17, a maksimalna dnevna 31 stepen. Gledali ste Telefakt. Hvala na poverenju. Sutra će sa vama biti Miloš Jeremić.